Prva sezona Biznis lige u malom fudbalu ušla je u samu završnicu. Nakon 11 kola došlo je do eliminacionih borbi u kojima učestvuje 8 najboljih iz ligaškog dela, a u velikoj sali Omni centra je počeo 9. aprila odigrano 66 utakmica. Učestvovalo je 12 ekipa valjevskih preduzeća koje su, sem zaposlenih, imale pravo da prijave po 2 igrača sa strane. Pa mi smo zadovoljni. Prvo, ove ekipe koje su već ispale iz ranga takmičenja pitaju kad će biti sljedeće takmičenje, tako da to nam je najbolji pokazatelj da je ovo uspelo, ova naša namera da popularizujemo Biznis ligu u malom fudbalu. Učešće je uzelo 12 ekipa, što je ovako reklo bi se lep broj za prvu sezonu. Pa da, jeste, zadovoljni smo za početak 12, mislimo da će biti i više na jesen, od septembra. Kako ste zadovoljni nekim prikazanim kvalitetom igre, s obzirom da je tu bilo i igrača koji su aktivni što se tiče malog i velikog fudbala? Pa dobro, sad vidjet ćemo na jesen, možda nećemo dozvoliti ta 2 dodatna igrača. Dali smo neku anketu na sajtu pa će učesnici glasati da li ćemo i dalje dopustiti da igraju ta 2 igrača ili ne. I sam web sajt je dosta dobro funkcionisao, imao sam prilike to da vidim, sve je izgledalo dosta ovako profesionalno. Pa dobro, hvala, znači to nam je da nastavimo dalje, znači u tom smeru. Evo prilike da najavimo i samu završnicu, kad ste planirali polufinala i finalni meč. Pa najvjerojatnije sljedeći četvrtak ili onaj tamo za 2 nedelje. Znači jedan od ta 2 četvrtka će biti polufinale, bit će takmičenje u šutiranju penala sa 10 metara i bit će final. Evo i rezultata četvrtfinala. Javno-komunalno preduzeće Vidrak, kazneno-popravni zavod Valjevo 2:4, Elektroprivreda Gorenje 2:2, penalima 2:0. NIS Gazprom Telekom 1:0 i Ingra Pomni Vodovod 1:4. U polufinalu će se sastati kazneno-popravni zavod Elektroprivreda, odnosno NIS Vodovod, a organizatori su, kako smo kasnije obavešteni, odlučili da termin finalnog dana Biznis lige bude 11. jun sa početkom u 19 časova.